Mi već znamo kako bi se jedel, tako će. Danas smo razgovarali o važnim temama koje su već dugo važne teme za kanton Unsko-Sanski. To je svakako putne komunikacije u pogledu cesta i u pogledu ove nove brze ceste, tako da sljedeće sedmice sam dao nalog direktoru autocesta da dođe tu i sa gradovima kroz koje prolazi tačno fiksiraju njihove zahtjeve, jer se već projektuje ova cesta i već postoji za te tri ceste, brze ceste, među kojima je i ova 100 miliona maraka na računu vlade federacije. Želi bi da što prije, dakle, uđemo u njenu izgradnju kako bismo u nekih narednih najviše 8 godina izgradili tu cestu koja praktično veže najmnogoljudnije opštine Unsko-Sanskog kantona. Druga tema je zaista nezaobilazni aerodrom Bihać. Svjedoci ste da smo juče dodijelili novih 20 miliona u programu utroška i samo ono što želimo vidjeti jeste brza gradnja piste. U tom smislu smo pozvali i Unsko-Sanski kanton, dakle, da se uključi, prije svega to je, dakle, ovdje na Unsko-Sanskom aerodrom mjestu Bihaću, ali je kantonalni, da se također uključi, radi se tu i o pretvorbi poljoprivrednog zemljišta, pa prema tome i sufinansiranju, kako bismo, kako je rekao malo prije premijer Mustafa Ružić, mogli reći građanom Bihać, 2025. godine ćete leti svog aerodroma. Govorili smo naravno i o drugim stvarima, o poljoprivredi, govorili smo o nekim problemima Unsko-Sanskog kantona koji ima na prelazima prema Hrvatskoj, gdje većina dnevno, sedmično ili mjesečno migrira stanovništvo u potrazi za privrednom aktivnošću, da se založimo, znači, kod hrvatske vlade, da se založimo da to postane protočnije, frekventnije. Istovremeno smo govorili o budućoj zapadnoj konekciji, kako smo mi nazvali u svojim planovima, koja ulaze sad ofcijne planove, zapadna konekcija koja dovodi plin u ovaj kanton. Tako da smo imali jedan, ja bih rekao, tehnički i operativni sastanak gdje smo govorili o rokovima i aktivnostima i o novcu koji je zanimljivo jedini obezbijeđen, dakle, sve nam drugo ide teže, i dogovorili smo da jako otvorimo tu komunikaciju kako bi se išlo brže. Ja sam sumirao i svu pomoć ili kako bih rekao, grantove koje je vlada federacije dala ovih 7 godina, kad je u pitanju, znači, kanton i opštine, grantovi, kad je u pitanju poljoprivreda, kad je u pitanju infrastruktura, i sabrao sam 248 miliona maraka u mom mandatu, što je po glavi stanovnika daleko najviše u federaciji. Znači, to je nepovratna sredstva koja smo dali na ovaj kanton, i još 52 miliona su praktično fiksirana kroz infrastrukturu, evo, i tu spadaju i 20 miliona za aerodrom.